Gost Vojvođanskog dnevnika je profesor dr. Radovan Pejanović, ekonomista i agroekonomista, dobar poznavala srpsko-ruskih odnosa, tim pre što je u Rusiji proveo značajno poglavlje svog stručnog usavršavanja i specijalizacije. Dobroveče i dobro nam došli. Bolje vas našao. Profesore, današnja poseta ruskog predsjednika Vladimira Putina ima prefiks istorijskog događaja ne samo u kontekstu političke, nego i ekonomske saradnje. Da li je ona posmatrana u svetlu danas potpisanih ugovora stvorila osnov za intenzivniji ekonomski razvoj Srbije? Da, upravo tako. Stvorili su se uslovi ovom posetom, ovim odnosima, ovim ugovorima koji su potpisani, fantastični uslovi za razvoj srpske ekonomije, za društveno-ekonomski napredak i ne samo zbog Rusije, nego i tu već su Kina, tu je Turska, tu je Evropska unija. Dakle, jednostavno su se stvorili istorijski društveno-ekonomski uslovi za razvoj srpske ekonomije pod uslovom da te šanse umemo da iskoristimo. Ključni uslov za iskorišćavanje tih šansi jeste dalje reforme, ekonomske i društveno-ekonomske reforme, modernizacija naše ekonomije, njena konkurentnost i intenzifikacija proizvodnje. Znači, akcenat se mora staviti na nacionalnoj proizvodnji. Mi moramo stvoriti u raznim oblastima nacionalnu proizvodnju kako bismo imali proizvoda i usluga za izvoz na ovako atraktivna, velika tržišta kao što je rusko tržište. Upravo ovih dana se moglo čuti da koristimo trenutno svega 5 do 6% potencijala koje bi mogli koristiti u punom kapacitetu. Šta je ono što Srbija može ponuditi ruskom tržištu? Pa Srbija može puno da, i tačno je da relativno slabo koristimo i dosadašnje mogućnosti koje nam da da je ugovor o slobodnoj trgovini. Srbija može ruskom tržištu i Rusiji da ponudi veoma mnogo. Prvo i osnovno je agroindustrijski kompleks. I s tim u vezi je jako važno da mi izvršimo agrarnu reindustrializaciju, da razvijemo ne samo primarni sektor, jer tu smo proizvođači, odnosno trgovci smo primarnih proizvoda, što nije dobro. Mi moramo razvijeti prerađivačke kapacitete i imati finalne proizvode koje ćemo plasirati na rusko tržište. Uz kvalitet kao faktor konkurentnosti, jer i rusko i ostala tržište su veoma zahtevna, veoma je žestoka konkurencija i bez toga mi tu šansu nećemo iskoristiti. Osim agroindustrije, agrobiznisa, poljoprivrede i tako dalje, tu su turizam. Turizam, turističko tržište je fantastično za Ruse, za ruske partnere. To je jedna ogromna zemlja sa 180 miliona ljudi koji su dostigli određeni standard i mogu da sebi priušte odlaske ili korišćenje turističkih usluga. A Srbija zbilja ima prirodne lepote, sve oblike turizma, od planinskog, banjskog, agroturizma, ruralnog turizma, verskog i sve oblike turizma. I dalje, jako je bitno, i to se vidjelo po ovim sporazumima, IT sektor. Dakle, mi posjedujemo zbilja izuzetne kadrove. Naš izvoz od IT proizvoda dostiže izvoz poljoprivrednih proizvoda, što govori o našim potencijalima. I tu trebamo, s obzirom da i Rusija ide ka izgradnji društva znanja, ka digitalizaciji, ka IT sektoru, i tu je šansa da se mi priključimo, da zajednički radimo sa njima. Tu je naravno mesto i šansa i naših univerziteta i naših naučno-istraživačkih instituta da se priključe, da rade zajednički projekte sa ruskim partnerima i da onda zajednički izlazimo na treća tržišta. Pomenuli ste konkurentnost i kvalitet kao dve ključne varijable neophodne za intenzivni izvoz. Međutim, što je ono što naša država može da učini za izvoznike kako bi ih sistemski, institucionalno podržala? Pa država treba i mora da podrži, i tu preko svojih institucija privredne komore moraju da se aktiviraju, da okupljaju po različitim sektorima sve proizvođače, sve naše
subjekte, privredne subjekte i da ih usmjeravaju na određena tržišta. Dakle, država treba dalje da informiše o potencijalima pojedinih tržišta, kad je reč o ruskom tržištu, gde, šta, kako može da se proda i pod kojim uslovima i tako dalje. Tu su naravno stimulacije, tu su poreske olakšice, tu su razno razne podrške, savremeni oblici podrške države bez koje nema osvajanja tržišta gde, kao što sam rekao, deluje žestoka konkurencija velikog broja učesnika međunarodne trgovine. Tako da država preko svojih kanala, preko svojih institucija, što finansijski, što na druge načine, kažem, tu su i veoma su značajne poreske olakšice za pojedine proizvodnje, recimo organsku proizvodnju, kada je poljoprivreda u pitanju, mi treba da stimulišemo i to je, na primjer, velika šansa i za Evropsku uniju i za tržište Rusije i za druga zahtevna i tržišta koja traži takve visokokvalitetne proizvode. Hvala vam na gostovanju u Vojvođanskom dnevniku. Hvala vam.